Dobar večer. Počinje 24 sata. Ovo su Vijesti dan. Aliji Balijagiću u Užicu određen pritvor do 30 dana. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić tvrdi da je pronađena treća puška za koju će se utvrđivati da li su iz nje ubijeni brat i sestra Mačgalj. Raspisana potjernica za Vukom Lalatovićem iz Nikšića i Arturom Cimermanom iz Beograda zbog ubistva Cetinjena Žarka Pejakovića i Petra Lipovine. Ministarstvo prosvjete u mandatu nekadašnje ministarke Vesne Bratić odbilo je 3 zahtjeva za priznavanje visokoškolskih diploma. O sumnjivim diplomama za 24 sata govori Mubera Kurpejović, advokatica i nekadašnja pomoćnica ministra prosvjete. Određen pritvor za ministra u ostavci Gorana Vesića i druge osumnjičene za nesreću u Novom Sadu. Aliji Balijagiću, za kojim se tragalo 27 dana zbog ubistva brata i sestre u okolini Bijelog polja, odlukom sudije za istragu Višeg suda u Užicu određen je pritvor do 30 dana zbog opasnosti od bjekstva, opasnosti od ponavljanja krivičnog dijela, ali i zbog uznemiravanja javnosti. Istovremeno, ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić kazao je da je prilikom hapšenja Balijagića pronađena i treća puška. Dodao je da je puška poslata na analizu da bi se utvrdilo da li su iz nje ubijeni brat i sestra Mačgalj. Dačić je ocijenio da bi za kredibilitet policije i Srbije i Crne Gore bilo loše da Balijagić nije uhapšen, te da treba utvrditi da li je tokom višednevnog skrivanja imao pomoć, prenosi Nova RS. Nepristupačan teren bio je, kako kaže, razlog zbog čega je potraga trajala dugo i zašto je bilo teško uhvatiti osumnjičenog. Kazao je i da Crna Gora prvo mora da formira predmet protiv Balijagića, pa da traži njegovo izručenje iz Srbije i napomenuo da Balijagić mora da odgovara za dijela počinjena u toj zemlji. Ali je Balijagić uhapšen 21. novembra u selu Goleša kod Priboja poslije 27 dana potrage, a slobode su ga lišili srpski specijalci i policajci. Zbog ubistva Cetinjana Žarka Pejakovića i Petra Lipovine, policija traga za 25-godišnjim Vukom Lalatovićem iz Nikšića i 3 godine starijim Arturom Cimermanom iz Beograda. Oni se, kako je kazao na vanrednoj preskonferenciji, vršilac dužnosti i pomoćnika direktora policije za sektor za borbu protiv kriminala Lazar Šćepanović, sumnjiče da su direktni izvršioci ubistva i za njime je raspisana potjernica. Zbog ubistva Lipovine i Pejakovića procesuirano je 8 osoba, među kojima su 2 direktnih izvršilaca. Šćepanović je istakao da je jedan od osumnjičenih, koji je direktni izvršilac, zbog nedonošenja prvostepene presude pušten iz pritvora krajem maja 2024. godine. Crnogorska policija, pored tog dvostrukog ubistva, rasvijetlila je i ubistvo Gorice Medojević, te 2 pokušaja ubistva i spriječila likvidaciju u Nikšiću, naveo je Šćepanović na konferenciji za medije. Apelujem i ukazujem da uprava policije stoji čvrsto posvećena i daje podršku svakoj inicijativi da se izmjeni zakon o krivičnom postupku kako bi se stvorili svi preduslovi državnom tužilaštvu, upravi policije, a i sudskim organima vlasti da se sudski postupci sprovode u okvirima kako ne bi dolazilo do destrukcije, izvršenja krivičnog djela i narušavanja društvenog ambijenta. Ova lica su u prethodnom periodu koja su puštene iz pritvora ili žrtve krivičnih djela ili izvršioci krivičnih djela i svjedoci ste da uprava policije ulaže nadljudske napore da ova lica stavi pod kontrolu. Srđanu Vukčeviću, jednom od osumnjičenih za ubistvo 39-godišnje Gorice Medojević u Podgorici, određen je pritvor do 30 dana. Odluku je donijela sutkinja za istrage Višeg suda u Podgorici, Suzana Mugoša. Branilac Vukčevića, advokat Ibrahim Smailović, kazao je za portal ETV da je Vukčeviću određen pritvor zbog opasnosti od bjekstva i da ne ponovi djelo. Advokat je najavio da će izjaviti žalbu na odluku o pritvoru. Upravni sud odbio je kao neosnovanu tužbu bivšeg generalnog inspektora Agencije za nacionalnu bezbjednost Artana Kurtija, koji je tražio da se briše iz kaznene evidencije. Kurtija je u kaznenu evidenciju vratilo Ministarstvo pravde kada je na njegovom čelu bio Andrej Milović. Rješenjem ministarstva od 25. aprila 2024. godine poništeno je rješenje tog organa donijeto 4 godine ranije, na osnovu kojeg je Kurti izbrisan iz kaznene evidencije.
Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacije u mandatu nekadašnje ministarke Vesne Bratić odbilo je 3 zahtjeva za priznavanje diploma stečenih na ustanovama visokog obrazovanja. U toku 2021. kada je Bratić bila ministarka, podnijeto je 1367 zahtjeva iz Srbije, od kojih je u roku riješeno 1322. To se navodi u odgovorima Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija dostavljenim televiziji E. Iz tog resora dodali su da je tokom mandata Vesne Bratić pristiglo i 232 zahtjeva za priznavanje diploma iz Bosne i Hercegovine, od kojih je riješeno 217. Ministarstvo je odlučivalo i o 101 zahtjevu sa Kosova, od kojih je, kako navode, riješeno 95. Iz resora kojim rukovodi Anđela Jakšić-Stojanović navode i da tokom 2021. godine nije podnijeta ni jedna krivična prijava zbog sumnje u falsifikat u obrazovne ustanove. O sumnjivim diplomama, procesu provjera, načinima kako se utvrđuje njihova validnost razgovaramo sa advokaticom i nekadašnjom pomoćnicom ministra prosvjete Muberom Kurpejević. Gospođo Kurpejević, dobroveče. Dobroveče i hvala za poziv. Pa evo, na početku da vas pitam, mediji su objavili da je veliki broj diploma sa fakulteta sumnjivog statusa iz regiona nostrifikovano za vrijeme Vesne Bratić. Iz ministarstva je saopšteno da nije podnijeta ni jedna krivična prijava u tom periodu. Dugo godina ste obavljali visoke pozicije u Ministarstvu prosvjete. Da li taj resor kontroliše sve diplome i kada čujemo da nije podnešena ni jedna krivična prijava, znači li to da sumnjivih diploma u tom periodu i nema? Pa iskreno teško da u tom periodu nije bilo sumnjivih diploma, jer sumnjivih diploma ima u kontinuitetu već godinama. Možda je razlog da u tom trenutku je zaista bila možda manja transparentnost u radu Ministarstva prosvjete u odnosu na prethodne periode ili u odnosu na periode kasnije, tako da iz tog razloga vjerovatno nema podataka ni o krivičnim prijevama, ni o eventualno zahtjevima koji su odbijeni, jer se radi o diplomama koje nisu stečene na akreditovanim ili licenciranim ustanovama. Ono što je vrlo bitno pomenuti da već negdje, znači od 2006. godine, tačnije od 2008. poslije ako posmatramo nezavisnosti pojedinih zemalja, mi govorimo o postupku priznavanja inostranih obrazovnih isprava, to jest isprava koje su stečene van teritorije Crne Gore. I jednostavno u jednom trenutku počele su se javljati diplome koje su, ako sad vi to posmatrate kao poslodavac ili kao institucija, negdje stičete utisak da su ti ljudi možda neke ispite manje spremali, neke ispite više ili da se radi o ustanovama koje nemaju tradiciju, koje rade samo po nekoliko godina. Ali opet se vraćamo na ono što je možda i bitnije, ali možemo o proceduri i kasnije govoriti, da je tu vrlo bitna legislativa zemlje matične, odnosno zemlje u kojoj je ta isprava izdata, odnosno zemlje u kojoj ta ustanova visokog obrazovanja funkcioniše. I najčešće se sumnjive diplome vezuju upravo za te ustanove koje nemaju renome i tradiciju. E sad, čuli smo u odgovorima da se samo u jednoj godini priznaju hiljade diplome iz regiona. Da li je to preveliki broj diploma, a premalo vremena da bi se utvrdilo da li je neka diploma sumnjiva i kako izgleda zapravo cijeli taj proces utvrđivanja? Kada govorimo o brojkama, znači prve godine kada je počelo priznavanje, na primjer, broj zahtjeva je bio nešto preko 1000. Ja mislim da od 2021. godine govorimo o brojkama koje su preko 5000 na godišnjem nivou, preko 5000 zahtjeva za priznavanje. Znači da se taj broj svakog dana, odnosno svake godine, povećava. Sada kada kažemo koliko je diploma priznato u kojoj godini, taj broj otprilike ide na godišnjem nivou, bar u periodu dok sam ja bila u ministarstvu, to je bio taj negdje, da kažem, broj između 1500 i možda 1800 zahtjeva da su riješeni. Tako da sama informacija da je možda 6000 zahtjeva obrađeno u toj godini, ako posmatramo realno i kapacitete jedne ustanove kao što je ministarstvo, to je skoro pa neizvodljivo, ali fakat jeste da jedan broj tako koji opet je veliki između 1500 i 1800 jeste brojka koja se provlači kada govorimo o ispravama koje su priznate. Kada govorimo o samoj proceduri, procedura je ista za sve isprave, odnosno za sve ustanove visokog obrazovanja. I tu je vrlo bitno pomenuti da se uvijek provjerava, odnosno cijeni status ustanove u zemlji koja je izdata i da se provjerava vjerodostojnost. Provjeravaju se naravno i prava koja ta isprava daje u zemlji izdavanja. Kada govorimo o regionu, tu provjera ide bukvalno direktno od ustanove prema ustanovi. Znači, ministarstvo se obrati ili ministarstvu ili direktno ustanovi koja je izdala tu ispravu i ukoliko
ustanova, da kažem, dostavi odgovor u kojem kaže da ta isprava nije vjerodostojna, tada govorimo o falsifikatu. I tu se sad vraćamo na ono što je možda i ključno i što je možda i potrebno objasniti i javnosti, posebno gledaocima vaše televizije, generalno i svima i onima koji su, da kažem, na strani poslodavaca, da nije isto falsifikat i nije isto ono što je sada pojava takozvana sumnjiva diploma. To sam je htjela da vas pitam u narednom u nastavku našeg razgovora. U javnosti se često čuje termin sumnjive diplome i mi smo ga koristili večeras. E sad, kako propisi regulišu pitanje sumnjivih diploma i da li ih prepoznaje krivični zakonik? To je negdje i ovo o čemu ste sad govorili. Krivični zakonik prepoznaje jedno krivično djelo koje tretira lažne ili neistinite isprave, to je član 412 Krivičnog zakonika koji se odnosi na falsifikovanje isprava. Znači, ko izda lažnu ispravu, ko napravi neistinitu ispravu, ko pribavi takvu ispravu i pokuša da je koristi, on je počinio ili pokušao da počini krivično djelo koje se zove falsifikovanje isprave. Sve krivične prijave koje su u prethodnom periodu podnijete, one se odnose upravo na falsifikat. Znači, naš krivični zakonik prepoznaje samo jedno djelo koje se tiče, da kažem, lažnih ili loših diploma. Ono što u jednom broju zemalja postoji jeste diploma MIL. Diplomu MIL prepoznaje zakon o priznavanju obrazovnih isprava, ali krivični zakonik ne prepoznaje. U nekim zemljama krivični zakonik i diplome MIL prepoznaje kao krivično djelo. A šta su u stvari diplome MIL? To je nešto što mali broj ljudi možda i zna i to vas vrlo često i navede da u stvari ne znate kako da cijenite te diplome i potrebno je proći određeni broj obuka da biste znali šta je diploma MIL. Znači, vi vrlo često ako pođete na internet pa tražite ustanovi ili gledate gdje se može steći bečelor iz oblasti ekonomije ili prava i vi dobijete informaciju da neka ustanova sa renomiranim nazivom, znači ne kažem da je to ta ustanova, nego ustanova koja koristi renomirani naziv, će vama obezbijediti diplomu bečelora za, na primjer, 2 godine i iznos od 15.000 eura. Znači, čim naiđete na jednu takvu reklamu, budite sigurni da se radi o diplomi MIL. Jer čim je vama prvi kriterijum cijena, odnosno da vi imate određeni novac i kaže vam koji je to period godina za koji ćete dobiti diplomu, znajte da se radi u 90% slučajeva o diplomi MIL. Znači, bukvalno to su ustanove koje prvenstveno posvećuju pažnju tom financijskom momentu i sticanju diplome bez prethodno, da kažem, izučavanja i polaganja ispita koji će vama obezbijediti tu, da kažem, kvalifikaciju i ta znanja, vještine i kompetencije. To su ustanove koje će vrlo često vama na osnovu vašeg radnog iskustva, možda u prethodnom periodu, omogućiti da vi steknete diplomu, bečelora ili magistra. I imate jedan broj, znači, jasno, znači to su ustanove koje su prepoznate negdje i u Americi, i u Evropi, i znači jednostavno u čitavom svijetu koje koriste, opet vam kažem, imena renomiranih ustanova i na taj način pružaju obrazovne usluge, odnosno izdaju diplome. Sada kada se vratimo na teren balkanskih zemalja, odnosno na naš negdje region, vi skoro da imate takve ustanove, odnosno ustanove gdje ćete vi po nekim, ajde da kažem, pojednostavljenim kriterijumima i uslovima za upis prepisati se ili upisati tu ustanovu. I vi ćete nakon par godina dobiti kvalifikaciju sa kojom ćete vi sutra ostvariti pravo na rad, a opet vi nemate nikog kada završite taj fakultet, niti postoje mehanizmi sutra ni u Crnoj Gori da neko zaista provjeri vaša znanja, vještine i kompetencije. I ispada da ste vi završili tu diplomu samo da biste dobili posao, a ne da biste radili posao za koji ste se školovali. E sad, mi smo nekako večeras objasnili i pojam sumnjivih diploma i pojam diploma MIL, međutim, stiče se utisak i da je diploma MIL vrlo različita, a opet negdje je slična sa kupljenom diplomom. Tako je. Na jednu stranu, to što smo rekli da je lako utvrditi koje su diplome sumnjive u skladu sa kredibilitetom obrazovne institucije, ali koliko je zapravo teško utvrditi da li je diploma kupljena? Vrlo teško i upravo za diplome MIL često možete naći, kada ih prevodite, da su to u stvari takozvane kupljene diplome. Da biste vi utvrdili da li je diploma kupljena, to je skoro da ne postoje zakonom prepoznati mehanizmi. Znači, vi jedino možete reći za diplomu u ovom trenutku da je ona sumnjiva ili, da sad ne kažem, kupljena, jer vi nemate najčešće taj dokaz, vi biste morali, znači, da dobijete od matične zemlje da se radi o ustanovi koja se nalazi na njihovoj crnoj listi. Oni postoje takozvane black list
od tih ustanova koje su, da kažem, lošijeg kvaliteta, da oni najčešće nemaju akreditaciju ili licencu te zemlje i da su najčešće će vama nadležne institucije ili tijela odgovoriti da oni imaju vrlo niske kriterijume za upis i da to nisu obrazovne isprave ili diplome koje se dobro kotiraju na tržištu rada u tim zemljama. Kada dobijete jedan takav odgovor, znači vi imate, da kažem, dva mehanizma da se zaštitite ili odbranite od takvih diploma, da ih u skladu sa važećim propisima odbijete ili da kandidujete izmjenu ili amandman na krivični zakonik i uvedete još jedno krivično djelo koje bi se odnosilo na diplome MIL, odnosno na takozvane kupljene diplome, gdje bi lica za koja se dokaže da imaju diplomu MIL i krivično odgovarali. Ne treba podsjećati da samo, na primjer, za falsifikovane isprave predviđena je krivičnim zakonikom kazna do 5 godina, odnosno od 3 mjeseca do 3 godine, u zavisnosti da li su oni ostvarili neku korist ili ne. Ostalo nam je još samo nekoliko minuta. Voljela bih za trenutak da se vratimo na pojam sumnjivih diploma i na to što smo govorili da je veliki broj njih iz zemalja regiona. Kada imamo u vidu da su diplome koje su sumnjive zapravo iz zemalja regiona, onda negdje je logičan zaključak da moraju u cijeli taj proces biti uključene i same te zemlje. Koliko to usložnjava proces? Upravo i uključene su zemlje, tako da vi imate odnedavno i zaključak da se neće priznavati isprave sa određenih diploma iz Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, upravo jer su njihove nadležne institucije pokrenule provjeru rada tih ustanova. Znači, vi ne možete iz Crne Gore uticati na rad ustanova ni u Bosni i Hercegovini, ni u Republici Srbiji, ali kada njihove ustanove pokrenu te proceduri ili vama dostave informaciju da te ustanove ne rade u skladu sa zakonom, vi imate mehanizam da i vi stopirate priznavanje takvih diploma. I ono što je možda najbitnije, poslodavci treba da čuju tu informaciju, poslodavci treba da prepoznaju tu pojavu sumnjivih ili loše kvalitetnih diploma i da oni prvi učine taj korak i takve diplome ne uzimaju u ozbiljno razmatranje kada nekog zapošljavaju, nego da jednostavno prvo cijene status ustanove i kvalitet diplome onoga koji konkuriše kod njih za rad. Jer dok god poslodavac zapošljava lice sa takvim diplomama, povećava im zaradu, vi ćete imati i dalje porast broja takvih zahtjeva i porast broja diploma iz regiona sa zahtjevom za priznavanje u Crnoj Gori. I evo samo za sam kraj, voljela bih da čujem od vas kako komentarišete odluku Upravnog suda koji je poništio odluku vlade o imenovanju Gorana Danilovića za direktora Agencije za kontrolu i obezbjeđenje kvaliteta visokog obrazovanja i negdje koliko ovaj slučaj pokazuje i nemarnost nadležnih ako mogu da previde nedostatak uvjerenja o znanju stranog jezika i kako da vjerujemo da se vodi računa o krupnijim stvarima pa i na kraju krajeva o diplomama o kojim smo govorili. Znate kako, ja detalje o samom predmetu koji je bio pred Upravnim sudom ne znam i pojedinosti, ali ono što sigurno mogu da kažem da ukoliko neko ne dostavi dokaz o ispunjenosti uslova koji su propisani konkursom, konkretno u ovom slučaju navodi se da ne postoji potvrda o poznavanju jezika, a znam sigurno da u statutu i u konkursu mora stajati da se dostavlja dokaz o poznavanju stranog jezika prije ili kasnije takva odluka bude poništena. Odnosno, svaka odluka koja se donese, a da nisu, da jedan od kandidata nije ispunjavao uslove, a da je on izabran, ta odluka pred Upravnim sudom ili sutra pred Osnovnim sudom, u zavisnosti od prava koja se štite, ona mora biti poništena. Gospođo Kurpejević, hvala vam što ste odvojili vrijeme i bili gost 24 sata. Hvala vama i hvala za vrijeme koje ste posvetili zaista ozbiljnoj temi i aktualnoj u Crnoj Gori. Nastavni kadar u Crnoj Gori nije osposobljen za razvoj multikulturalnog obrazovanja niti na sprječavanju ekstremizma. To je između ostalog poručeno sa konferencije Nenasilnom ekstremizmu koju je organizovala Mreža za omladinski aktivizam. Učesnici su upozorili da se mladi iz Crne Gore pridružuju različitim ekstremističkim i radikalnim organizovanim grupama koje funkcionišu u regionu. Slučajevi nasilja kod mladih se zataškavaju da bi se spriječila loša reputacija škola i ministarstava. Obrazovni kadar je jedan od glavnih problema u procesu ekstremizacije mladih, kaže politikološkinja Nikoleta Đukanović. I naš nastavni kadar apsolutno nije osposobljen za razvoj jednog interkulturalnog i multikulturalnog obrazovanja. Kad tome dodamo jako izraženu socijalnu i etničku distancu među mladima, onda zaista dobijamo jedan jako dobar, u negativnom smislu, dobar
koji se jako dobro uklapa aktuelnim društveno-političkim zbivanjima, a ta zbivanja podrazumijevaju isključivo pokretanje tema koje se tiču podjela, radikalizacije, loših odnosa između različitih etničkih skupina i prosto ta dva pola odgovaraju savršeno jedan drugim. Zato danas imamo vrlo negativne pojave među mladima kada govorimo o uopšte nasilju, o vršnjačkom nasilju. Kada je u pitanju nasilni ekstremizam u Crnoj Gori, mladi se, kaže Đukanović, pridružuju različitim ekstremističkim i radikalnim organizovanim grupama koje funkcionišu u regionu. Često oni djeluju u ratnim sukobima i nije novost da i mladi iz Crne Gore idu da se bore i ratuju za prosto drugim predjelima i, ajde da kažemo, za druge političke ili neke druge interese. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija ima besplatan telefonski broj na koji se mogu prijaviti slučajevi nasilja. Nakon prijave postupa u zavisnosti od sadržine prijave i u saradnji naravno sa školama, Zavod za školstvo, ali i ostalim nadležnim institucijama u sistemu. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija kroz informacioni sistem prati broj prijavljenih slučajeva nasilja u školama, jer postoji specifičan modul u informacionom sistemu na koji smo jako ponosni, koji daje mogućnost školama da evidentiraju. I moram reći da je nekih 60% prijavljenih slučajeva se odnosi na fizičko nasilje, 20% je sajber nasilje, dok je nekih preostalih procenat se odnosi na verbalno nasilje. Onako, nekih 200 slučajeva je evidentirano. Nije su svi evidentirani i na nama je da dodatno radimo na osposobljavanju svih službi školskih kako bi svi primjeri i slučajevi vršnjačkog nasilja bili konstatovani u sistemu, a naročito postupanje u odnosu na njih. Mladi postaju nasilni onda kada ih društvo izoluje. I to je samo jedan od problema sa kojim se mladi u Crnoj Gori suočavaju. Veliki broj njih, kažu iz mreže za omladinski aktivizam, Crnu Goru napušta u potrazi za kvalitetnim životom. Naši mladi odlaze. Istraživanje mreže za omladinski aktivizam Crne Gore iz 2023. godine, u kojoj smo realizovali s podrškom Evropske unije, pokazalo je da 84% mladih je razmišljalo da napusti Crnu Goru u potrazi za poslu. Naravno, sada se situacija sigurno nešto i promijenila, ali to je ipak izuzetno veliki procenat. Sa druge strane, isto to istraživanje je pokazalo da je svega 6% mladih kazalo da ih proces formalnog obrazovanja, dakle osnovna, srednja škola, ko upiše fakultet, priprema za ono što su potrebe tržišta rada. Dakle, mladi su jasno kazali da formalno obrazovanje ne priprema adekvatno za izazove sa kojima se susreću na tržištu rada. Iz mreže za omladinski aktivizam Crne Gore upozoravaju da nedovoljna porodična, vršnjačka, društvena i sistemska posvećenost razvoju djece i mladih doprinosi sve učestalim naznakama radikalizacije i ekstremizacije ovih kategorija. Kažu da to predstavlja ozbiljan problem za cjelokupno društvo, naročito ono koje planira da postane dio Evropske unije. Viši sud u Novom Sadu odredio je pritvor koji može trajati do 30 dana ministru građevinarstva Srbije i u ostavci Goranu Vesiću i bivšem direktoru infrastrukture Željeznice Srbije Nebojši Šufranu. Oni su u grupi osumnjičenih za obrušavanje betonske nadstrešnice željezničke stanice u Novom Sadu kada je poginulo 15 osoba, dok su dvije teško povrijeđene. Tromjesečni kućni pritvor određen je vršiteljici i dužnosti direktorke infrastrukture Željeznice Srbije Jeleni Tanasković i pomoćnici ministra za željeznički saobraćaj Anti Dimoski. Iz suda je saopšteno da je nakon saslušanja donesena odluka o pritvoru osumnjičenima za teško djelo protiv opšte sigurnosti u vezi sa izazivanjem opšte opasnosti. Još sedmoro osumnjičenih za nepropisno i nepravilno izvođenje građevinskih radova dobilo je pritvor do 30 dana, a nove odluke suda moguće je uložiti žalbu. 12 osumnjičenih, među kojima je ministar građevinarstva u ostavci, uhapšeno je 21. novembra. I
23. novembra broje se desetine žrtava na Bliskom istoku. Civilna odbrana u pojasu Gaze objavila je da je 19 osoba, među kojima je najmanje 6 djece, ubijeno u izraelskim napadima i granatiranju na više mjesta u toj enklavi. Dvocifren broj žrtava u Libanu, najmanje 11 osobe poginulo, a 63 su povrijeđene u izraelskom napadu na stambeni kvart u Bejrutu, saopštilo je tamošnje ministarstvo zdravlja. Eksplozije su potresle Bejrut oko 4 sata ujutru, potvrdili su Reutersovi svjedoci. Bezbjednosni izvori navode da su u napadu bačene najmanje 4 bombe. Centar Bejruta je u ruševinama. Iz njih su, nakon izraelskog napada, izvučena tijela najmanje 11 osoba, a povrijeđene su 63. To su podaci Libanskog ministarstva zdravlja. Dok se pretražuju ruševine višespratnica, nadležni pokušavaju da saniraju oštećene objekte. Oblast je stambena, sa tijesno zbijenim zgradama i uskim ulicama, što otežava situaciju. Radimo sa 2 bagera, a radovi su u toku, tako da ne mogu da procenim kada će biti završeni. Sada treba da izvršimo temeljnu pretragu i inspekciju svih okolnih zgrada kako bismo se uvjerili da ništa nije previđeno. Bejrut, glavni grad Libana, jutros je bio meta izraelskih vazdušnih snaga tokom ofanzive na militantni pokret Hezbollah. Bezbjednosni izvori navode da su u napadu u Zoru bačene najmanje 4 bombe. Eksplozije su odjeknuli i u Gazi. Civilna odbrana pojasa Gaze objavila je da je 19 osoba, među kojima je najmanje 6 djece, ubijeno u izraelskim napadima i granatiranju na više mjesta u toj enklavi. Portparol civilne odbrane Mahmud Basa rekao je da je 19 Palestinaca ubijeno, a više od 40 ranjeno u 3 izraelska napada. Oni koji su imali sreće da prežive još jedan napad, jutra su dočekali pred pekarama. Nestašica hljeba i brašna uslovila je rast cijena, pa je vreća hljeba premašila 13 dolara, a brojne pekare širom Gaze su zatvorene. Čekamo u nadi da će se pekara otvoriti, jer ljudi nemaju hljeba, a razlog zašto je pekara zatvorena je zbog gladi, koja je ovdje i nema ni hrane ni hljeba, pa ljudi dolaze i stvaraju se gužve. Ovdje sam od 8 uveče i spavao sam tu čekajući hljeb, ali ga nisam dobio. Djeca su mi tražila veknu hljeba i ne mogu da je obezbijedim zbog gužve. Ujedinjene nacije su više puta upozoravale da se cjelokupno stanovništvo pojasa Gaze nalazi na ivici gladi i da je neophodno upućivanje hitne pomoći. Njihove ranije analize pokazale su da je više od polovine poljoprivrednog zemljišta ključnog za ishranu gladnog stanovništva na ratom razorenoj teritoriji uništeno u sukobima. Novoizabrani američki predsjednik Donald Trump razmatra izbor Richarda Grenela, bivšeg šefa obavještajne službe, za posebnog izaslanika za rat u Ukrajini. Potvrdili su izvori bliski Trumpu, piše agencije Reuters. Grenel, koji je tokom Trumpovog predsjedničkog mandata od 2017. do 2021. bio ambasador u Njemačkoj, te i posebni izaslanik za pregovore između Srbije i Kosova i vršilac dužnosti direktora Nacionalne obavještajne službe, igraće ključnu ulogu u Trumpovim naporima da ustavi rat u Ukrajini ukoliko bude izabran, pišu međunarodne novinske agencije. Iako trenutno nema posebnog izaslanika posvećenog isključivo rješavanju rusko-ukrajinskog sukoba, Trump razmatra to pitanje, navode izvori. Grenell se, kako pišu, zalagao za stvaranje autonomnih zona kao sredstava za rješavanje sukoba. Također je rekao da ne bi bio za pridruživanje Ukrajine NATO-u u bliskoj budućnosti. Svaki drugi novinar u Crnoj Gori tvrdi da se suočio sa pritiscima tokom obavljanja posla, a čak 62,1% njih svjedočilo je situacijama u kojima su žrtve bile pritiska njihove kolege, saopšteno je iz Udruženja za odgovorni i održivi razvoj. To je, navode, jedan od glavnih zaključaka istraživanja, druga strana novinske medalje. Pritisak su, pokazuje istraživanje, najčešće vršili predstavnici vlasti, 39,6%, zatim biznis zajednice, 11,3%, dok su predstavnici opozicije i drugi mediji bili izvori pritisaka za 7,5% novinara. Najzastupljeniji oblici pritisaka su uznemiravanje, ciljani nadzor, prijetnje otkazom i smanjenje plate. Među novinarima koji su bili izloženi pritiscima ili napadima, čak 56,6% se prvo obratilo uredniku. Porodica je bila obavještena u 15,1% slučajeva, dok su vlasnik i pravna služba bili prvi kontakt za 7,5% ispitanika, kaže se u saopštenju uzora. Podaci govore da su novinari nedovoljni
nedovoljno informisani o procedurama za prijavljivanje pritisaka u svojim radnim sredinama, što dodatno otežava njihovu zaštitu. Uzor kao alarmantan podatak vidi to što više od polovine crnogorskih novinara napominje da nisu dostupne edukacije ili treninzi koji će ih naučiti kako da se nose sa potencijalnim pritiscima. Istraživanje je sprovođeno od avgusta do novembra 2024. godine na uzorku od 103 ispitanika. Vrijeme je s jutra pretežno sunčano, na sjeveru tokom jutra ponegdje po kotlinama magla, mjestimično i jak mraz. Vjetar slab, promjenljiv, najviša dnevna temperatura do 15 stepeni. Pratili ste 24 sata, hvala na pažnji i povjerenju, ostanite uz program Televizije E. Prijatno večer.